Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan tutorial. U ovom tutorialu ćemo pričati o Linuxu i Windowsu, to jest prednostima i manama jednog i drugog sistema, Linux vs. Windows. Ovo pred vama je trenutno Linux Mint 18.1 Cinnamon. Kao što vidite, interfejs je veoma prilagođen korisnicima. Kao što vidite, dole je meni, kao i start kod Windowsa. Sad tu imate razne aplikacije kao i kod Windowsa. Gore imate Search, tako da možete da tražite i ovde. Ovde imate Session, to jest tu se gasi i tako to. E sad, razlika je u tome što nema desni klik, nemate refresh. I razlika je u tome što pitanje je kada nekom se razmišlja koji sistem da instalira, on prvo gleda kakav mu je kompjuter i onda koliko je zahtjevan taj sistem. Tako da, Linux je manje zahtjevniji od Windowsa, zauzima oko 10 GB harda i oko 300-400 MB RAM-a, dok Windows 7 zauzima oko 500 MB RAM-a i oko 20-30 GB harda. E sad, prvo što vidimo kada pokrenemo sistem je taj interfejs. Što se tiče tema na Linuxu, opet zavisi koji je Linux, koja je platforma i tako to, ali evo na primjer ovdje na ovom Linuxu imamo, to izgleda ovako. Znači može se menja i boja foldera, evo vidite, i gore ovaj toolbars. Evo vidite, i dugmići, evo vidite, može i strelica, evo vidite, može i ovdje da menjamo desktop, možemo da dodajemo teme ovdje, tako da imamo velike mogućnosti što se tiče tema. Druga stvar koju treba gledati pre nego što se odlučimo za neki sistem je security. Što se tiče Linuxa, on ima veoma jak firewall i štiti sam sebe i imun je na sve Windowsove viruse, tako da ne postoji antivirus za Linux, niti postoji virus za Linux. Sljedeća stvar koja je bitna je Office. Kod Linuxa imamo LibreOffice koji dolazi sa instalacijom operativnog sistema. Izgleda ovako. Ovo je Word. Evo imate sve kao Microsoft u ovom Wordu. Ovo je Excel. LibreOffice Calc. Evo ga. Imate sljedeći ovaj. Znači sve je isto skoro kao u Microsoftu. S tim što ovdje vam sa instalacijom operativnog sistema dolaze driveri, dolazi vam Office i dolazi vam Mozilla. I dolazi vam jedan player za muziku i jedan player za filmove. To su sljedeće stvari. Dolazi vam ovaj za muziku, dolazi vam media player za filmove. Dolazi vam Mozilla, koji izgleda ovako. Malo za zanet. Ali evo vidite. Kao što možete primetiti, Linux je i brži od Windowsa. Drajvere sami instaliraju. Što se tiče drajvera koji se nisu instalirali tokom instalacije, njih možete instalirati na sljedeći način. Idete u meni i onda kucate driver management i samo kliknete ovdje. Ukucate šifru i Linux sam pronalazi driver. Isto to možete uraditi preko
terminala, samo ako znate kako se zove vaš driver i ukucate sudo apt-get-install taj driver i onda će on da ga skine i instalira. Ali preko driver managementa je lakše. Ovo i to izgleda evo ovako, kao onaj kamen. Znači, to je to što se tiče drivera. Još možemo reći veoma bitnu stvar, da je Linux besplatan operativni sistem, tako da ima svoju podršku za sve aplikacije koje su originalne. Ne treba vam nikakav keygen, nikakav serial key, nikakav loader, ništa se ne plaća. Sve to imate besplatno i sve funkcioniše u najboljem redu. Kako instalirati neku aplikaciju? Mnogo korisnika me to pita. Evo, na primjer, možete instalirati VLC player, na primjer, na sljedeći način. Kucate sudo apt-get install vlc i pritisnete enter. Kucate šifru. Sad će onda krenuti da ga skida i da ga instalira. Međutim, ja već imam instaliran VLC player i zbog toga on staje i priča mi da ne postoji nova verzija, da neće da je upgradeuje i tako to. Ako vam je to komplikovano i ako ne volite da kucate u terminalu i ako ne znate komande, možete instalirati aplikacije na sljedeći način. Linux ima svoj software manager. Software manager izgleda ovako. Evo vidite, sad ovdje imate kategorije i možete skidati šta god hoćete. Odete na primjer ovdje ovako ili kucate gore šta vam treba i odete samo ovako ovdje i onda idete samo na install. I to je to. To vam je isti princip instalacije kao na Windows. Sljedeća bitna stvar što se tiče Linuxa su na primjer igrice. Mnogo korisnika Microsoftovih operativnih sistema misli da na Linuxu ne mogu da se igraju igrice. Tačno je da na Linuxu ne mogu da se podignu i pokrenu .exe fajlovi, ali postoji rešenje i za to. Postoje programi kao što su Wine i Play on Linux. Oni pokreću .exe fajlovi. Sad, u zavisnosti od brzine vašeg procesora i jačine kompjutera zavisit će kako će ta igrica da radi. U većini slučajeva radi isto kao i na Windowsu, ali može se desiti da radi malo lošije nego na Windowsu. A s druge strane postoje torrenti i pametni ljudi koji konvertuju iz igrice koje su .exe fajlove u .ogg fajlove i onda možete da ih pokrećete kao da su za Linux. Evo vam primjer kako na primjer radi Need for Speed Carbon na Linuxu.
kao što vidite, čak malo i brže radi nego na Windowsu, tako da je ok, mogu da se igraju igrice. Mnogo ljudi se možda pita kako da instalira neki program ili koji je to program, ne zna, navikuje na primjer da radi u Photoshopu na Windowsu i kako sad to da radi u Linuxu. Pa postoji rješenje i za to. Postoji veliki broj Linux alternativa za Microsoftove programe. I to nalazite na sljedeći način. Odete na internet. I kucate Linux. I evo kako izbacuje. Odete ovdje. Sad ovdje imate veliki broj. A, kao što vidite. Evo, Adobe Photoshop. Znači, u veliki broj ovih programa menja Adobe Photoshop u Linuxu. Evo, na primjer, hoću ovaj Krita da instaliram. Odete u terminal i kucate sudo apt-get-install-krita. Sad će onda krenje da instalira. Evo vidite, sad vas pita, da li potrebno, yes ili no? Yes, enter. Evo, ja sam isekao onaj dio gdje se čeka instaliranje i skidanje, da ne biste čekali, ali pokazao sam vam kako se instalira kojom komandom i evo ga sad. Evo, imamo ga. Evo ga ovdje. Krita. Evo vidite. Sve, znači sve je full, sve je super. E sad nešto da kažem o Windowsu. Evo, ovo je Windows 7 Ultimate. Kao što vidite, razlikuje se prvo po interfejsu. Ovdje je interfejs više prilagođen userima i strelica je bolje napravljena i više, bolje je napravljeno otvaranje više ovih prozorčića, lakše. Što se tiče security-a, Windows 7 je napredovao što se toga tiče za razliku od prethodnih izdanja, ali i dalje postoji veliki broj malware programa, preko 200 miliona, tako da morate imati antivirus, firewall je mnogo slabiji nego kod Linuxa. Evo, ako personalize imate gomilu tih tema, možete da ga uređujete kako god hoćete, kako se vam sviđa. Prilikom instalacije Windowsa ne dobijete ništa, znači morate da instalirate posao i drivere i programe za media playere i Office i sve. Morate da skinete i antivirus i evo samo ovdje kliknite i promijenite temu. Znači, što se tiče igrice, igrice rade u fullu zato što se sve igrice prave u .exe fajlovima koji su potrošani od strane Microsofta. Što se tiče besplatnog operativnog sistema, Windows nije besplatan operativni sistem, košta oko $200, Office košta oko $300, antivirus oko $150, tako da sve ukupno oko $700, s tim gore dole.
tim što možete da uzmete besplatno neki piratski Windows, da ga aktivirate Windows voladerima, serial keyom ili kako šta već, ali svi znamo da originalni operativni sistem i piratski operativni sistem ne mogu da funkcionišu isto. Tako da, što se tiče Windowsa, mogu da kažem isto da je zahtjevniji od Linuxa, znači sporiji je, nema ništa kad se instalira, interfejs mu je malo bolji od Linuxa i nije besplatan. Kad sve zajedno sumiramo neki zaključak, Linux je besplatan operativni sistem, donosi vam media playere, drajvere i internet pretraživač. Brži je operativni sistem, nema imunije na viruse, ima jak firewall. Windows ne donosi ništa sa sobom od programa, sve morate da instalirate, drajvere morate da instalirate, antivirus morate da instalirate. Windows update morate stalno da instalirate. Sporiji je od Linuxa, pokreće bolje igrice i nije besplatan. Hvala što ste me gledali, to je sve.